Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se sa ambasadorima zemalja Kvinte SAD-a, Velike Britanije, Francuske, Italije i Nemačke, kao i sa šefom delegacije Evropske unije u Srbiji. Predsjednik Vučić je preneo da se naša zemlja bez svoje krivice nalazi u teškoj poziciji i da ne razume ni uvođenje taksi od Prištine, ni donošenje novih rezolucija protiv Srbije i srpskog naroda. U otvorenom, konstruktivnom i sadržajnom razgovoru predsjednik Vučić je sa ambasadorima razgovarao o sastanku o Zapadnom Balkanu, održanom u Berlinu prošle sedmice. Susretu sa visokom predstavnicom Evropske unije za spoljnu i bezbednosnu politiku Federico Mogherini, kao i o zastoju dijaloga sa Prištinom. Predstavnici zemalja Kvinte i Evropske unije pozvali su predsjednika Srbije na uzdržanost i nastavak ozbiljnog i odgovornog rješavanja problema u regionu u cilju pune stabilizacije političkih prilika. Predsjednik Vučić je rekao da će se Srbija ponašati racionalno i ozbiljno, te da će čim Priština ukine takse, nastaviti razgovore sa kosovsko-metohijskim Albancima pod okriljem Evropske unije. Tokom sastanka razgovaralo se i o vladavini prava i medijskoj strategiji.